Sredstva u visini od 180.000 konvertibilnih maraka namijenjena za uređenje infrastrukture u poslovnoj zoni Bukva Vila na lokalitetu nekadašnjeg izbjegličkog naselja obezbijedili su općina Tešanj i vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Kroz ovaj projekat planirano je uređenje infrastrukture za potrebe novih poslovnih objekata. Nekad ranije počeli smo pripremu uređenja poslovne zone na dijelu gdje je postojalo izbjegličko naselje Vila. Radili smo određene faze, u međuvremenu je završen CEM projekat, naselje je uklonjeno, preostalo nam je da uradimo poprečne saobraćajnice. Sredstva smo obezbijedili zajednički sa vladom Zeničko-Dobojskog kantona, javili smo se kao općina javni poziv, mi sufinansiramo i kroz ovaj projekat ćemo obezbijediti osnovnu infrastrukturu da bi ono područje poslovne zone Vila bilo moguće iskoristiti za gradnju novih poslovnih objekata. S obzirom na to da je sezona građevinskih radova u punom jeku, planirani rok za završetak radova ne bi trebao doći u pitanje. Ugovor se odnosi na izgradnju i asfaltiranje saobraćajnica sa pripadajućom komunalnom infrastrukturom. Vrijednost ugovora je cca 187.000, rok za izvođenje radova je 60 dana. Mi se nadamo da ćemo u što kraćem roku početi sa pripremnim radovima i naravno kasnije ostalim i da ćemo ispoštovati rok koji je naveden u ugovoru. Broj poslovnih objekata koji bi se mogli smjestiti u ovaj dio poslovne zone zavisit će od njihove veličine. Općina Tešanj priprema lokacije tako da se većina parcela na kojima se grade objekti može modifikovati prema potrebama i zahtjevima investitora.